Imam pitanje vezi klanjanja namaza u džematu, konkretno u vezi zikra. Poznato je da se kod nas zajednički zikr poslije farza i sunsunita što nije bila praksa Božih poslanika. Mene zanima da li je ispravno slijediti to, odnosno zikriti u džematu ili bolje poslije farza napustiti džamiju. Pa zikriti dok izlazimo iz džamije. U svakom slučaju, braću moje dragi cijene sestre, da, kod nas je zastupljena praksa da se zikri zajednički džematile na kraju namaza. Na kraju namaza, nekada je to posle farza, a nekada je to posle sunneta koji se klanjaju nakon farza. Nije bila praksa Božih poslanika, ali se letu selam da je zikrio zajedno sa sahabima Boži, sa svojima sahabima, a sahabima Božih poslanika, ali se letu selam već je svako od njih zikrio za sebe. Zikr se obavlja nakon, nakon klanjanog farza sunnet je pohvalnije i lepše klanjati kući tako da insan koji klanja farze ima mogućnost da ostane da sjedi, lagano da se trudi, da što manje remeti red i mir u džami, da lagano sazikri, da ustane da klanja sunnet ako postoji sunneti e, nakon tog farza ili da nakon zikra lagano iziđe da kod kuće klanja sunnete. U svakom slučaju ne treba oko tog pitanja praviti neki velik bauk, ono što je sigurno, što je potvrđeno, da je praksa Boži poslanika, ali se leto selam bila, da je sunnete klanja u kući, da je zikrio poslije farza i da nisu zajedne, zikrili zajednički. Tako da insan treba da ovo sve ukomponuje u svoje svakodnevno ponašanje. Nakon farza će ostati na mjestu gdje je klanjao, lagano će sazikriti. Ako imaju farzi nakon toga klanj, sunneti, nakon toga klanjat će sunnete ili će lagano izići iz džamije bez da uznemirava ljude koji klanjaju na filu. Može klanjati sunnete kod kući, a znači zikr zajednički nije propisan.